Profesorice, zašto je važno da pričamo o boreliji? Šta je borelija? Kako je prepoznati? Jer često simptomi znaju biti varljivi. Pa odlazimo ljekarima kao uzročnicima određenih oboljenja, tražeći pomoć. Međutim, voljela bi za početak da kažete svima nama šta je borelija. Za mene je borelija jedno čudilo Božje stvorenje koje je bakterija, gram negativna, ali po osobinama više sliči virusu, jer ne izaziva nikakve promjene u krvnoj slici, osim u kasnijem toku samo malo povećane limfocite i malo smanjene neutrofile. Ljekari, medicinskog osoblja će znati šta to znači, leukociti ostaju normalni, osim ako je pogođena koštana srž i onda možemo imati leukocitozu, pa se može i 30, i 40, i 80 hiljada. Ima jednu pacijenticu koja ima leukocite 81 hiljada, ima uvećane limfne žlijezde. Isključena joj je ova malignom limfni žlijezda, jer je bila na hematologiji, ispala je borelioza. Sad je pod terapijom i sad ima 31 hiljadu leukocita poslije, recimo, 4-5 mjeseci liječenja. Znači, borelija je bakterija koja se ponaša slično virusu. Kad uđe u naš organizam, ona se kreće po koži na način kako se razmnožava, ona u periferiju se migrira i ostane u sredini ta čista koža, pa je to taj prstenasto crvenilo koje je karakteristično. Poslije određenog broja dana, ako se ne liječi, ona se sama povuče preko limfnih sudova i limfotoka u krvne sudove. Iz krvnih sudova ide u sve organe i jedan dio ostane u koži i naseli se u organima za koji taj čovjek je osjetljiv. Recimo, ja sam osjetljiva na pluća i na kožu. I drugi su na oči, uši, mozak, periferne nerve i tako dalje. I tu obično obloži se biofilmom i miruje, jer ona ima jako dug bioritam. Salmoneli se treba nekoliko sati da se u nekoliko hiljada razmnoži. Boreliji treba 45 do 65 dana da se počne razmnožavati, odnosno da se razmnoži i da se ubrza to njeno razmnožavanje. Znači, drugačija je od drugih. Ne izaziva promjene u perifernoj krvnoj slici. A kad dođe u toku života, u pubertetu, do stresa jačeg, psihičkog, najčešće psihički stres, ili fizičkoj, preopterečenost, ili malo spavanja, ili da se jede puno slatkoga, šećeri, pokreću je također. Ovo što sad nabrajam, ovo je sve pokreće.